Novčana pomoć za treće dete u porodici je predefinisana i izmenjena u delu koji se odnosi na sledeće, odnosno novčanu pomoć za treće dete u porodici ostvaruje porodica za treće dete po redu rođenja ukoliko majka, izuzetno otac, nije ostvarila pravo na roditeljski dodatak sa nivoa Republike. Znači, sve one majke koje su ostvarile pravo na roditeljski dodatak po zakonu o finansijskoj podršci porodici sa decom za treće dete u porodici, će moći da se jave za pravo po odluci grada tek po isteku prava sa nivoa Republike. Jer takođe je povoljno to što smo produžili trajanje prava do završetka srednjoškolskog obrazovanja, a najduže do 20 godina života deteta. Isplata će se vršiti tako što je na godišnjem nivou to 60.000 dinara po detetu u tri jednaka dela. Prvi deo će ići u aprilu mesecu, drugi u avgustu, treći u decembru. Tako da ova mera je zaista predefinisana i usklađena sa promenama na nivou Republike zakona, s obzirom na to da Republika zaista je napredila ovo pravo na roditeljski dodatak. Zatim, mere koje se ostvaruju po ovoj odluci su novčana pomoć nezaposlenim majkama, novčana pomoć na roditeljskoj porodici i ovu meru smo malo napredili u delu produžavanja trajanja prava, takođe do završetka srednjoškolskog obrazovanja najduže do 20 godina života deteta. Zatim, besplatni udžbenici i užina za treće i svako naredno dete, time da kažem prošireno je svako naredno dete ovom odlukom, jednokratna novčana pomoć deci korisnika dečijeg dodatka koja polaze u prvi razred osnovne škole, povećana sa 10.000 na 15.000 u narednoj godini jednokratno, pored ovih prava. Dakle, postoje i druga prava iz ove oblasti, pa bih i njih pomenula, koja nisu manje bitna, a to je novčana pomoć za obavljanje postupka van telesne oplodnje, znači, zatim, regresiranje, nisam pomenula, što je jako bitno, i besplatni užine i užbenici i korisnicima Centra za socijalni rad, to nije samo treće svako naredno dete, već i korisnici novčane socijalne pomoći kod Centra za socijalni rad. Zatim, regresiranje svih troškova boravka u vrtiću, u trećem detetu, deci sa smetnjom u razvoju, deci bez roditeljskog staranja i deci korisnika centra, subvencije za privatni vrtić, studentske i sportske stipendije, zatim finansiranje prevoza učenika osnovnih i srednjih škola. Tako da, za sva ova prava koja se odnose na finansijsku podršku porodici sa decom, potrebno su sredstva u iznosu od oko 150 miliona dinara godišnje, što je u odnosu na 2024. godinu više za oko 40 miliona dinara.